Poznati počinioci za kojima policijski organi trenutno i tragaju tokom noći nasilno su provalili u stan koji koristi glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Milorad Barašin. Provalu u stan glavnog državnog tužioca Milorada Barašina, kako smo uspjeli saznati, primijetila je čistačica koja radi na održavanju zgrade u kojoj on stanuje. Nakon toga ona je odmah obavijestila policiju. Nedugo zatim počeo je i uviđaj kojem je, osim policajaca kantona Sarajevo i dežurnog kantonalnog tužioca, prisustvovao jedan tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine. Za sada je poznato samo da je iz Barašinovog stana ukraden prenosni kompjuter laptop. Da li je još šta nestalo, bit će poznato kada se glavni tužilac vrati iz Holandije. Glavni tužitelj nalazi se u Den Hagu, Nizozemskoj, gdje prisustvuje na konferenciji koja se odnosi na nasljeđe Haškog tribunala i on je obaviješten o provali u njegov stan u Sarajevu. I više detalja o tome šta je sve otuđeno bit će poznato kada se glavni tužitelj vrati i kada pregleda stan i vidi dakle što sve nedostaje. Interesovalo nas je da li su zbog ove krađe ugrožene i pojedine istrage, odnosno da li je već sada poznato kakvi su se podaci nalazili u računaru. Glavni tužitelj će najbolje reći kada se vrati, dakle šta se nalazilo na tom računaru. Međutim, tužitelj je vrhunski profesionalac, dugo godina u ovom poslu i on povjerljive i sigurnosno interesantne dokumente ne drži na tako lako dostupnim mjestima, tako da sa zasad vjerujemo da nema neke opasnosti. U zgradi u kojoj stanuje Barašin nalaze se stanovi drugih zvaničnika koji rade u Sarajevu, ali tu nemaju mjesto stalnog prebivališta. Zbog toga nam se učinilo zanimljivim pitanjem da li se takva zgrada nalazila pod policijskom zaštitom SIPE. Prema riječima portparola SIPE Željke Kolundžije, Barašinov stan nije imao stalni policijski nadzor. Policajci su u skladu sa dogovorom kojeg su imali sa glavnim tužiocem povremeno u toku patroliranja obilazili Barašinov stan.